Da novinara Tufika Softića iz Berana od jutro štiti policija, saopštio je ministar unutrašnjih poslova. Shodno zahtjevu koji sam uputio prema Agenciji za nacionalnu bezbjednost, a koja je nadležni organ da to procjenjuje, dala preporuku Ministarstvu unutrašnjih poslova, odnosno upravi policije za određen stepen zaštite gospodina Softića, njegove porodice i imovine, i kroz odluku direktora policije ta zaštita je prisutna od jutros, a ona će biti formalizowana na narednoj sjednici vlade. Ministar tvrdi da ima pomaka i u istrazi zbog paljenja automobila i bacanju eksploziva na redakciju nezavisnog dnevnika Vijesti. O detaljima ipak nije želio da govori, osim da podržava smjenu načelnika Podgoričkog centra bezbjednosti i njegovog zamjenika zbog tih slučajeva. Direktor policije saopštio, i sa tim sam potpuno saglasan, da se morao afirmisati princip odgovornosti u slučaju paljenja auta nezavisnog dnevnika Vijesti, iako je po nalogu direktora policije to auto trebalo da bude obezbjeđivano na adekvatan način. Desio se propust i zbog toga neko mora da snosi odgovornost. Tokom radne posjete Bijelom polju, ministar je sa direktorom policije obišao granični prelaz u Dubrakovu i centar bezbjednosti. Bila je to prilika da saopšti da će Ministarstvo unutrašnjih poslova pomoći u rešavanju stambenog pitanja za oko 40 bjelopoljskih policajaca. Vjerujem, kažem, da smo to pitanje pronašli određeno rješenje i već očekujem da ćemo na narednoj sjednici vlade tome usvojiti adekvatne odluke koje bi obezbijedile, rekao bih, lakše, jednostavnije i jeftinije rješavanje tih socijalnih problema za pripadnike policije u Bijelom polju. Ministar je razgovarao i sa predsjednikom opštine Bijelo polje Aleksandrom Žurićem i najavio usvajanje novog zakona o komunalnoj policiji koji će omogućiti i bolji rad lokalne samouprave u ovom gradu.